Poštovani gledalci, dobar dan, pratite vesti televizije Jasenica za utorak 22. decembar. Moje ime je Jelena Bogdanović. Prema poslednjem preseku u Srbiji je od posljedica COVID-19 preminulo još 47 osoba. Koronavirus je registrovan kod još 3.685 osoba od 13.590 testiranih. Struka upozorava da manji broj novozaraženih ne znači i manji rizik od infekcije. Ističu da bilo kakvo nepoštovanje mera može skupo da nas košta. Vlada Republike Srbije usvojila je juče najnovije preporuke kriznog štaba za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19, kojima je produženo radno vreme ugostiteljskih objekata i uslužnih delatnosti. Nove mere će biti na snazi do petka 25. decembra. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac, od 21. decembra u Podunavskom okrugu je registrovano ukupno 7059 slučajeva zaraze COVID-19 od početka epidemije. Od prethodnog izveštaja potvrđeno je 186 novih slučajeva. U Smederevu 97, u Smederevskoj Palanci 46 i u Velikoj Plani 43 nova slučaja. U protekla 24 časa u COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci bilo je ukupno 216 pregleda pacijenata sa simptomima koronavirusa, od kojih se 45 prvi put javilo na pregled. Testirano je 45 odraslih pacijenata, od kojih je 21 pozitivan. U dečijem i školskom dispanzeru Doma zdravlja testirano je jedno dete sa simptomima koronavirusa. Potvrđeno nam je od nadležnih iz ove zdravstvene ustanove. U opštoj bolnici Stefan Visoki trenutno su popunjeni kapaciteti za COVID obolele, smešteno je ukupno 150 pacijenata, a od tog broja 6 se nalazi na mehaničkoj ventilaciji. Od posljedica koronavirusa 8 prijema i 5 otpusta, a u borbu sa koronavirusom izgubila je jedna osoba. Potvrdio je za našu televiziju dr. Nikola Ristić, vršilac dužnosti direktora ove zdravstvene ustanove. Danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za novembar 2020. godine, a sutra će se obaviti isplata privremene novčane naknade licima koje žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije. Republički fond za penzijsko invalidsko osiguranje podsjeća građane da u skladu sa zakonom o PIO od 1. januara 2021. godine važe novi uslovi za ostvarivanje prava na starosnu i prevremenu starosnu penziju. Granica za odlazak u starosnu penziju kod žena pomera se za 2 meseca, tako da je uslov za žene u 2021. godini 63 godine i 2 meseca života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Kod muškaraca i dalje važe isti uslovi, 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Vreme. Do kraja dana u Palanci i Šumadiji očekuje nas promenjivo oblačno vreme uz povremene sunčane intervale. Najviša dnevna temperatura kretaće se oko 10 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Jasenica. Doviđenja.